put oslobođenja, put povjerenja. Ministar prosvjete Republike Srpske, Dane Malešević, ponovio je po ko zna koji put kako bosanski jezik u Republici Srpskoj neće biti priznat. S druge strane, borba za njegovo priznavanje u ovom BH entitetu biće nastavljena na višem nivou. Na narednoj sjednici državnog parlamenta 4. septembra biće pokrenuta inicijativa za izjednačavanje jezika na prostoru Bosne i Hercegovine. Bosanski jezik u Republici Srpskoj i dalje je jezik bošnjačkog naroda. Pa djeca bošnjačka u Republici Srpskoj izučavaju jezik kako je Ustav propisao i to im je obezbeđeno već duži period i u 21. školi oni izučavaju nacionalnu grupu predmeta. Mi ne branimo djeci da izučavaju svoj jezik. A Ustav Republike Srpske je propisao jezik srpskog, hrvatskog ili bošnjačkog naroda. Od 2013. traje borba za priznavanje bosanskog jezika u Republici Srpskoj. Osnovni sud u Srebrenici presudio je u korist bosanskog jezika. U knjižicama bošnjačke djece treba da piše bosanski, a ne jezik bošnjačkog naroda. Za to vrijeme Ministarstvo prosvjete Republike Srpske uputilo je žalbu na ovu odluku sudu u Bijeljini. Očekujemo da presuda bude identična kakva je presuda Osnovnog suda u Srebrenici i da to pokaže da ova vlast nije u pravu i da će ova vlast morati tako da provodi volju građana, roditelja i djece, a tome da izučavaju nastavu na bosanskom jeziku. Na polju struke ne bi trebalo da bude bilo kakvih nedoumica. Bosanski jezik se pojavlja kroz istoriju kao lingvistička činjenica na južnoslavenskom prostoru, tvrdi direktor Instituta za jezik Alen Kalajđija. U stručnom smislu, dakle, nema nikakvog razloga, niti ikakvog naučnog stajališta, niti opravdanog stava da se bosanski jezik negira u njegovom kompletnom razumijevanju njegova sadržaja. To, dakle, nije samo pitanje jezičke slobode, to je i pitanje, dakle, onog elementarnog ljudskog prava i istovremeno pitanje kulturnog identiteta i društvene, zapravo društvene stvarnosti u kojoj se živi. Čuvanje bosanskog jezika je istovremeno, i zapravo to jeste osnovni razlog što se taj jezik negira, zapravo i pitanje očuvanja države Bosne i Hercegovine. Pokušaj da se u Republici Srpskoj promijeni dio Ustava koji se odnosi na jezike nije prošao. U tom slučaju pozicija i opozicija su glasale protiv bosanskog jezika. Pojavila se nova. Sadik Ahmetović, zastupnik nezavisnog bloka u državnom parlamentu, najavio je za sljedeću sjednicu državnog parlamenta inicijativu o donošenju zakona o jezicima u Bosni i Hercegovini. Inicijativa će podrazumijevati da se donese zakon na nivou Bosne i Hercegovine u javnoj upotrebi jezika u Bosni i Hercegovini. Ono što već imaju neke zemlje, zadnja zemlja u regionu koja je donijela takav zakon je Republika Makedonija. Mislim da je to institucionalni put kako zaštititi sve jezike u Bosni i Hercegovini i kako omogućiti svima u Bosni i Hercegovini da govore, upotrebljavaju svoj jezik u svojoj državi. Bosanski jezik priznat je u svim zemljama bivše Jugoslavije. Srbija je otišla i korak dalje te štampa udžbenike na bosanskom jeziku. Utoliko je apsurd veći. Bosanski jezik se ne priznaje samo u dijelu matične države.